Dobro večer, ja sam Miloš Milovanović, gledate Dnevnik N1, a ovo je Priča dana. Uživo smo u Trstu, gde je u toku novi susret evropskih i zvaničnika Zapadnog Balkana. U okviru Berlinskog procesa potpisuje se sporazum o transportnoj zajednici, vode se završni razgovori o finansiranju infrastrukturnih projekata vrednih 300 miliona evra. I ostale vesti i teme u večerašnjem Dnevniku. Ispred Centra za socijalni rad u Beogradskoj Rakovici muškarac ubio ženu i dete, još tri osobe povređene, ubica uhapšen. Bivši ministar za zaštitu životne sredine Oliver Dulić prvostepeno osuđen na 3,5 godine zatvora zbog zloupotrebe položaja prilikom izdavanja dozvole za postavljanje optičkih kablova kompaniji Nuba 2009. godine, njegovom pomoćniku Nebojši Janjiću 3, a direktoru Puteva Srbije Zoranu Drobnjaku godinu dana zatvora. Grčki mediji objavili snimke početka incidenta i brutalnog prebijanja Bakarija Hendersona na Zakintosu. Sumnjičeni srpski državljani sutra pred istražnim sudijom. Sindikati u kragujevačkom Fijatu odlučivali o štrajku. Radnici pre podnevne smene prihvatili ponudu vlade, radnici druge smene protiv prekida štrajka. Ministarstvo spoljnih poslova ostalo nemoćno u slučaju srpskog državljanina Hasana Al-Satafa, koji je posle pune 3 godine uspeo da pobegne iz Rake. Turska odbila da ga pusti preko granice. Sutra konačno svežije vreme, bit će pretežno oblačno uz posle podnevne lokalne pljuskove. Maksimalna temperatura bit će od 25 do 31 stepena. U Trstu se danas razgovara o budućnosti Zapadnog Balkana. Takozvana Zapadno-Balkanska šestorka u društvu je nemačke kancelarke Angele Merkel, francuskog predsjednika Emanuela Makrona, italijanskog premijera Paola Gentilonija, kao domaćina i predstavnika Evropske unije. Na samitu Zapadnog Balkana danas se konkretizuju ideje proistekle u okviru Berlinskog procesa i razgovara o povezanosti zemalja Zapadnog Balkana, ekonomskoj integraciji i razvoju privatnog sektora. Samit u Trstu prati Jovana Štetin. Jovana, koji su to konkretni rezultati ovog samita? Konkretni rezultati negde na kraju ovog samita, s obzirom da je taj ministarski sastanak završen pre otprilike nekih 20 minuta, jesu da region Zapadnog Balkana mora biti bolje, brže i integrisan. To će se naravno desiti uz novac Evropske unije. Kako se zapravo poručuje celog dana ovde sa samita u Trstu, to poručuju dakle i šefovi država i šefovi vlada, to poručuju i ministri spoljnih poslova, jeste da Zapadni Balkan mora iskoristiti fondove Evropske unije i povezati se na način na koji je to pre mnogo decenija uradila Evropska unija. Taj ministarski sastanak, dakle, kasnio je i završen je otprilike pre 20 minuta. Na njemu su prisustvovali lideri zemalja Zapadnog Balkana, dakle, tu su bili prisutni predstavnici Srbije, predstavnici Bosne i Hercegovine, Crne Gore, zatim Albanije, Kosova, a sa druge strane sedeli su nemačka kancelarka Angela Merkel, zatim francuski predsjednik Emmanuel Macron, italijanski premijer Paolo Gentiloni, Federica Mogherini, dakle visoka predstavnica Evropske unije, i zajednički zaključak je da oni žele da pomognu Zapadnom Balkanu, da se, kako to oni kažu, što bolje pripremi za ulazak u Evropsku uniju. Dakle, kažu da ovaj berlinski proces nije zamena za članstvo u Evropskoj uniji, već da je potrebno da se region prvo dobro poveže kroz fondove i kroz integracije saobraćaja, infrastrukture i mladih, da bi se na taj način i bolje pripremili za ulazak u Evropsku uniju. Jovana, da li je jasnije šta Srbija može da dobije od ovog samita i za koje projekte? Za sada je jasno da treba da bude potpisan sporazum o transportnoj zajednici. Potpisivanje tog sporazuma najavljeno je bilo za 18:15, međutim kasni potpisivanje, tako da će 10 minuta, najviše pola sata, ovaj sporazum biti potpisan. Interesantno je, dakle, da taj sporazum znači bolji protok roba i usluga kroz zemlje Zapadnog Balkana, a takođe znači da će se mnogo lakše i funkcionisati, dakle, u svim ovim zemljama. Nije poznato još uvek da li će Bosna i Hercegovina potpisati ovaj sporazum, međutim, interesantno je da, kako smo saznali, on stupa na snagu svakako. Dakle, bez obzira na to da li Bosna i Hercegovina potpiše ili ne, a meni se u ovim trenucima upravo ovde u Trstu priključuje i predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić, pa ćemo iz prve ruke, dakle, nju pitati kako je prošao njen prvi susret u inostranstvo, dakle, od kako ste na funkciji predsjednice vlade, a zatim i koji su najvažniji zaključci sa ministarskog sastanka.
Dobar dan. Bio je odličan dan. Stvarno jako pozitivan, sa puno zanimljivih sastanaka i bilateralnih i na marginama i generalno gde smo bili svi zajedno. Berlinski proces je jako važan, važan je za regionalnu saradnju, a regionalna saradnja je važna za evropske integracije celog regiona. Srbija je duboko i iskreno posvećena regionalnoj saradnji. To smo dokazivali poslednjih najmanje 3 godine. Ova vlada će nastaviti da insistira na tome i dobro je nekako što je i meni mandat predsednice vlade počeo sa berlinskim procesom i sa ovakvim sastancima. Ono što su zaključci danas su svakako da treba da se nastavi i da treba da se ubrzaju projekti koji su dogovoreni od 2014. pa na ovamo. Srbija je tu, čini mi se, uradila najviše od celog regiona i to je svakako prepoznato od strane partnera u Evropskoj uniji. Meni se čini da su 3 stuba berlinskog procesa svakako ta agenda povezivanja. Ta agenda povezivanja se bavi infrastrukturnim projektima, transportnom mrežom, energetskom infrastrukturom koju treba povezivati. Druga stvar je svakako ekonomska saradnja. Tu je danas i osnovana regionalna privredna komora. To je praktično nešto što je samo sada institucionalizacija onoga što se već dešavalo i što je privredna komora Srbije pokrenula poslednjih godina. Dakle, to se danas potpisalo i tu će biti dobro. Tu je uvek dobro da se privrednici povezuju i to često ide mnogo lakše nego i politika. Da li ste čuli možda nešto novo od nemačke kancelarke Angele Merkel? Dakle, ipak i Evropska unija na ovom samitu nastupa na izuzetno visokom nivou. Dakle, tu je i gospodin Macron, Gentiloni. Da li ste od njih čuli nešto novo što je možda značajno za evropske integracije Srbije? Ono što meni jako, jako zanimljivo je to da je kancelarka Merkel insistirala na tome da se berlinskom procesu uključi i informacijalna tehnologija i digitalizacija, četvrta industrijska revolucija i da se mnogo više pažnje pokloni omladini, da se mnogo više pažnje pokloni start-up i inovacionim preduzećima. Upravo onome o čemu sam ja pričala u mom ekspozeu, zato što je to perspektiva Evropske unije i ona želela da to odmah bude i perspektiva Zapadnog Balkana. Ja ću imati još jedan sastanak večeras sa njom. Pretpostavljam da ćemo pričati o tome, ali tu je Srbija u to ulaže u ovom trenutku više od 30 miliona evra za pravljanje infrastrukture za start-up i inovacione kompanije kroz naučno-tehnološke parkove. Čini mi se da smo na dobrom putu, znamo što treba da radimo i radujem se da u narednih nedeljama i mesecima nastavim saradnju sa svojim kolegama. Predsednice vlade, hvala vam na razgovoru za N1. Hvala. Dakle, čuli smo šta su konkretni zaključci i šta to Srbija u budućnosti može da očekuje od ovakvih samita. Podsjetit ću da je ovo 3. u okviru berlinskog procesa. Za samit u Trstu javila se Jovana Štetin. U Trstu, osim ekonomije i razgovora o infrastrukturnim projektima, bilo je reči i o budućnosti zemalja Zapadnog Balkana na putu ka Evropskoj uniji. Na samitu je u fokus došlo i pitanje da li je snažnije povezivanje zemalja regiona zapravo zamena za članstvo u Evropskoj uniji. Da li je samit lidera Zapadnog Balkana jasna poruka da Evropa želi da se Balkan ujedini i razvija ili pokuša da se ponudi zamena za članstvo u Evropskoj uniji? Osim što je postignuta saglasnost za formiranje regionalnog ekonomskog područja, lideri u regionu dele još jedan stav. To ne sme biti zamena za članstvo u EU. Ne vidimo ništa loše u tome da mi koordiniramo i da tražimo zajednički interes. Ali a to ne bude sigurno zamena za Evropsku uniju, a u Evropsku uniju ne treba da se ulazi grupno, već treba da se ulazi kao u regati. Ko ima najviše uspeha, taj će prvi ući. Šta mislite, ko je prvi u regati Zapadnog Balkana? Pa mislim da smo Crna Gora i mi daleko odmakli. Moderated our expectations in general. Naša očekivanja su sada umerenija jer mi znamo gde živimo, gde je Evropska unija, ali ipak veoma je važno da se nastavi sa ovim procesom i apsolutno je bitno da se nikada ne zaboravi da smo započeli saradnju. Više nije istorijski kada se sretnemo, čak je ponekad i dosadno. Ali Brisel želi da zemlje Zapadnog Balkana postanu članice Evropske unije, poručio je nedvosmisleno evropski komesar za proširenje Johannes Hahn. Hahn ipak kaže ključno je i da zemlje zadrže mlade u svojim zemljama. Once again, I would like to
Još jednom želim da ponovim da je cilj priprema regije za jedinstveno evropsko tržište. U cilju da se sve to omogući, Evropska unija mora da investira zajedno sa međunarodnim monetarnim institucijama. Evropska unija želi da u narednim godinama investira oko 1 milijardu evra u zemlje Zapadnog Balkana. Za zemlje regiona od danas obezbeđena su dodatna sredstva od 220 miliona evra i Evropska unija ih priprema za dan kada će postati deo jednog ekonomskog sistema Unije. Ovaj novac je namenjen za oko 6000 kompanija u regionu. Pripremamo region za buduće jedinstveno tržište, ne ometamo ga na putu ka Evropi, kaže Han i dode. Da bi to i pokazali u narednih nekoliko godina, u zemlje Zapadnog Balkana Evropa će investirati ukupno oko 1 milijardu evra. Maja Đurić, N1, Beograd. Političkim i ekonomskim temama vratit ćemo se nešto kasnije u dnevniku. Pre toga govorimo o novoj tragediji ispred Centra za socijalni rad, ovog puta u Beogradskoj Rakovici, gde je prema izveštajima muškarac ubio ženu i dete. Tamo je reporterka N1 Marija Komazec. Marija, šta se tačno dogodilo prema informacijama koje imaš u ovom trenutku? Nešto pre 16 časova ispred Centra za socijalni rad ovde u Rakovici, muškarac je nožem usmrtio svoju suprugu, nakon čega je teško povredio njihovog petogodišnjeg sina, koji je nekih sat vremena nakon toga, nažalost, u trenutku reanimacije i preminuo. U toku ovog napada napadač je teško ranio i troje radnika socijalne službe, među kojima su dakle psiholog i dve socijalne radnice. Nakon toga su oni prevezeni na VMA. Prema poslednjim informacijama koje smo uspeli da dobijemo, oni su u teškom stanju, ali nisu životno ugroženi. Iz policije nam je potvrđeno da su pripadnici komunalne policije koji su se zatekli na licu mesta u redovnom obilasku terena uspeli da savladaju napadača, nakon čega je on i priveden. Ono što je bitno napomenuti jeste da je ovakav slučaj dogodio i pre nekoliko dana, takođe ispred Centra za socijalni rad na Novom Beogradu, gde je muž usmrtio svoju suprugu i to pred očima njihove maloletne dece. Marija, da li si imala prilike da razgovaraš sa nekim od očevidaca? Da li se možda sada zna i motiv, odnosno šta bi mogao da bude motiv? Pa prema nekim nezvaničnim informacijama koje smo uspeli da prikupimo ovde, u pitanju su neraščišćeni porodični problemi, međutim to su sve za sada spekulacije. Ono što se za sigurno zna jeste da od 2016. godine napadač ima pravo da viđa dete u prisustvu, dakle u kontrolisanom prisustvu, i danas je upravo nakon nekoliko dana boravka deteta kod njega trebao da ga vrati ovde u Centru za socijalni rad majci, gde je zapravo došlo i do ovog incidenta koji se završio, nažalost, smrtno. Ishodom. Marija Komazec javila se za Dnevnik. A zbog tragedije u Rakovici medijima su se zajedno obratili ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, ministar za socijalna pitanja Zoran Đorđević i ministarka pravde Nela Kuburović. Posle zajedničkog sastanka Stefanović je rekao da je ubica ranije osuđivan, kaže da su na sastanku saglašene i nove mere poput pooštravanja uslova za one koji imaju pravo da po odluci suda decu viđaju u Centru za socijalni rad. Takođe, odmah ćemo raditi na boljoj koordinaciji sudova i centara za socijalni rad, blagovremenom obaveštavanju policije o susretima u koji postoji visok rizik od nasilja, povećat ćemo broj patrola policije u blizini centara za socijalni rad i broj, biće dat nalog od strane ministra Đorđevića za povećanje broja radnika fizičko-tehničkog obezbeđenja koji obezbeđuju centar za socijalni rad. Dakle, to su mere koje možemo odmah da preduzmemo. Ali takođe sam izdao i nalog da inspekcija izađe, da vidi da li je bilo propusta i u ovom slučaju, i naravno ukoliko bude, svi odgovorni će za to da odgovaraju, i budite uvereni da ćemo u narednom periodu, da, a vrlo kratkom roku, već koliko sutra i u narednih par dana, da donesemo određene mere kad je u pitanju Ministarstvo rada, zapošljavanja, boračke i socijalne politike, da socijalne ustanove, ali i ustanove za zbrinjavanje starijih budu dodatno obezbeđene, da se uvedu neke nove procedure.
Grčki mediji objavili su dva nova snimka sa nadzornih kamera na kojima je snimljen početak sukoba i brutalno prebijanje Bakarija Hendersona ispred kluba na Zakintosu, posle kojeg je američki turista preminuo. Za to ubistvo u pritvoru se kao sumnjičeni nalaze sedmorica srpskih državljana, jedan Grk i Britanac poreklom iz Bosne i Hercegovine. Noć 18. jula na Zakintosu za samo nekoliko sekundi pretvorila se u tragediju. Video snimak sa kameru u lokalu Bar Kod pokazuje kako se hostesa fotografisala sa 22-godišnjim američkim državljaninom Bakarijem Hendersonom i njegovim prijateljem. To je bio povod da je jedan od mladića za šankom, koji je prema nezvaničnim saznanjima srpski državljanin, prospe piće u lice. Henderson mu se potom obratio, a mladić mu je uzvratio udarcem u glavu. Ubrzo je udarac uzvratio i Henderson i tada nastaje opšta tuča. Prema rečima očevidaca, američki mladić pobegao je iz bara. Sljedeći snimak sa sigurnosnih kamera iz obližnjih lokala pokazuje da je za njim krenula grupa muškaraca. Jedan od njih ga sustiže i baca na parkirani automobil. Taj udarac je već oborio Hendersona. Međutim, tada se desetak njih obrušava na njega. Desetak sekundi ga udaraju nogama i rukama, do smrti. Snimak pokazuje i kako prolaznici pokušavaju da zaustave prebijanje. Neki od napadača i sa njima se sukobljavaju. Ubrzo, po dolasku u bolnicu, Bakari Henderson proglašen je mrtvim, a grčka policija uhapsila je sedmoricu srpskih državljana, grčkog barmena i Britanca poreklom iz BiH, koji je u Bar Kodu radio kao obezbeđenje. Protiv svih je podneta krivična prijava za teško ubistvo, odnosno ubistvo s predumišljajem. Uhapšene srpske državljane nekoliko puta obišao je počasni konzul u Grčkoj, koji je, kako kaže, želeo da vidi da li se poštuju njihova ljudska prava u pritvoru. Razgovarao sam sa načelnikom policijske uprave Zakintosa, obezbedjeno je da imaju telefon, znate, da mogu sa kartićom da idu da zovu roditelji koga budu hteli, a i određeno vreme. I oni su našli advokate, znate, i suđenje će mi se zakazati najkasnije za 18 mjeseci. Pošto po grčkim zakonima, ako bude posle 18 mjeseci, oni će slobodni, znate. Ministarka pravde Nela Kuburović kaže da srpski organi prate situaciju na Zakintosu i da će to ministarstvo pružiti svu neophodnu pomoć uhapšenima. Moramo da sačekamo da istražni sudija završi posao i da vidimo da li će se pokrenuti postupak ili ne i protiv kojih lica. A tada mi kao ministarstvo možemo da stupimo na snagu i pružimo pomoć prema međunarodnim sporazumima i sporazumima sa Grčkom. Ministarka kaže i da bi trebalo da se prispita ima li osnova da srpski organi preuzmu sudski postupak, a da li postoji mogućnost da osumnjičeni budu izručeni u Ameriku. Kuburović kaže da mogućnost izručenja zavisi od sporazuma koji postoje između Grčke i SAD. Jelena Zorić, N1, Beograd. Bivši ministar životne sredine i prostornog planiranja Oliver Dulić je zbog afere optički kablovi pred specijalnim sudom prvostepeno osuđen na 3,5 godine zatvora. Krivim su proglašeni njegov tadašnji pomoćnik Nebojša Janjić i direktor Puteva Srbije Zoran Drobnjak. Dulić najavljuje žalbu na presudu i tvrdi da nije kriv. Izricanje presude pratila je naša reporterka Jelena Petrović. Specijalni sud je bivšeg ministra životne sredine Olivera Dulića, njegovog pomoćnika Nebojšu Janjića i direktora Puteva Srbije Zorana Drobnjaka osudio za zloupotrebu službenog položaja. Prvostepenom presudom Dulić je osuđen na 3,5 godine zatvora, Janjić na 3 godine, a Drobnjak na godinu dana. A određena im je i zabrana rada u državnim organima Duliću i Janjiću u trajanju od 5 godina, a Drobnjaku 3 godine. U presudi se navodi da su osuđeni slovenačkoj firmi Nuba Invest omogućili izdavanje građevinskih i lokacijskih dozvola za izgradnju mreže optičkih kablova na državnim putevima kojima upravljaju Putevi Srbije, to jest na najvažnijim koridorima ka granicama susednih zemalja. Prema presudi, Dulić je davao usmeno naređenje svom pomoćniku da bi potom dozvole izdavao Zoran Drobnjak. Na taj način je, navodi se u presudi, Nuba Invest stekla dominaciju nad javnim putevima i njihovoj eksploataciji, ali i povlašćeni položaj u odnosu na druge investitore. A navodi se i da je za izgradnju mreže optičkih kablova nije bilo neophodnih urbanističko-tehničkih uslova. Oliver Dulić najavljuje žalbu na prvostepenu presudu i dalje tvrdi da nije kriv. Ono što mi je važno, barem da čujete sada da ovdje nema nikakvih milijardi Sejšela, aviona, kamiona i svega onoga što im pisalo u medijima, ovdje se radi samo o sadržajima lokacijskih dozvoli, nečemu što su tehničke stvari. Mogli ste čujete da nisam ja pribavio imovinsko koristiti bilo ko drugi, jednostavno to je bila ušteda tim firmama koje nisu platilo eventualno te stvari. Mi ćemo nastaviti da se borimo, ja ću nastaviti da se borim,
Ja sam siguran da nisam kriv, nikada nisam prekršio zakon. Osuđeni imaju pravo žalbe u roku od 30 dana. Podsjetiću da je suđenje trajalo 2 godine, da je počelo juna 2015. nakon što je optužnica 3 puta vraćena na doradu i preciziranje. Jelena Petrović, N1, Beograd. Okončana je policijska opsada zgrade u Kragujevcu. Muškarac koji se juče zabarikadirao u podrumu stambene zgrade predao se pripadnicima žandarmerije, javlja RTS. Savladan je 36-godišnji muškarac za kojim je ranije raspisana poternica zbog sumnje da je izvršio ubistvo u pokušaju 2014. godine. On se juče javio policiji sa informacijom da želi da se preda, ali se potom zabarikadirao u podrumu sa još dvojicom ljudi, njih dvojica, 18-godišnjak i jedan maloletnik. Jutro su se posle razgovora predali policiji. Oni su tada predali automatsku pušku i 3 bombe. Ostanite sa nama u nastavku i ova priča. Šta u Srbiji znači biti pripadnik zabranjene organizacije MUP? Ni reči o jučerašnjem skupu zabranjenog obraza, čiji su pripadnici sinoć ometali akciju inicijative Mladih za ljudska prava u znak sećanja na genocid u Srebrenici. A u Kragujevcu su se danas radnici obe smene izjašnjavali o prekidu ili nastavku štrajka. Jutros su radnici prve smene odlučili da prihvate ponudu vlade i u petak će početi da rade. Posle podne su o tome raspravljali radnici druge smene, a to je pratio naš reporter Milan Nikić koji je na telefonskoj vezi. Milane, šta je odluka druge smene radnika u Fijatu? Miloše, prva smena Fijata je većinom glasova bila za zamrzavanje štrajka na 24 časa, a druga smena za štrajk. Posle toga došlo je do podele u štrajkačkom odboru između članova samostalnog sindikata i nezavisnosti. Samostalni sindikat je predložio da kao znak dobre volje za početak pregovora zamrznu štrajk u petak i da se taj dan radi. Od petka do nedelje bi predstavnici Fijata, vlade Srbije i štrajkačkog odbora pregovarali. U nedelju u 19 časova je bio plan da se zaposleni informišu o toku pregovora i da se o tome izjasne. Sindikat Nezavisnost sa druge strane tvrdi da je veći broj radnika na današnjem izjašnjavanju bio za štrajk. Došlo se do pad pozicije. Izvesno je da će sutra biti štrajka, a u petak zavisi da li će se sprovesti referendum radnika, kako traži i samostalni sindikat. Na večerašnjoj preskonferenciji je Zoran Marković, predsednik štrajkačkog odbora, rekao da vlada Srbije garantuje da nijedan radnik neće dobiti otkaz ukoliko počnu pregovori u petak, a ne bude pozitivnog ishoda. Neizvesno je kako će se okončati ova pad pozicija među Fijatovim štrajkačima. Miloše? Milane, hvala za ove informacije. Milan Nikić, naš reporter, javio se uživo iz Kragujevca. Redakcija agencije Bloomberg stoji iza teksta koji je napisan posle razgovora sa premijerkom Srbije Anom Brnabić, u kojem je navodno rekla da bi Srbija, ukoliko bi bila primorana da bira između Evropske unije i Rusije, izabrala Uniju, piše list Danas. Intervju premijerke za Bloomberg izazvao je buru reakcija zbog izjave o Rusiji i Evropskoj uniji, ali i njene kasnije tvrdnje da je loše interpretirana, te predaje stenograma intervjua ruskom ambasadoru u Beogradu, podsjeća ovaj list. Stojimo iza onoga što smo napisali, kratko je za Danas, rekao taj Tripper, portparol agencije Bloomberg. Nove nedoumice o odnosima u vladi otvorila je izjava ministarke Zorane Mihajlović u ponedeljak prilikom obilaska gradilišta budućih zemunskih kula da je transkript intervjua Bloombergu premijerka Brnabić pre trebalo da da članovima vlade umjesto ruskom ambasadoru. Mihajlovićeva je za N1 rekla da sukob između nje i premijerke ne postoji i da je reč o pokušaju da se između njih dve napravi sukob. Ja ne vidim nikakve sukobe. Ono što mi se negde čini sad posle 2 dana od cele te priče, uopšte 10 dana priče o transkriptima, čini mi se da zaista neko prosto pokušava, napraviti jedan konflikt između mene i Ane, i to možda od onih ljudi koji nju ne znaju ni 6 meseci. Anu znam 20 godina. Na koga mislite? Pa generalno, kogod brani Anu od mene, nema potrebe za tim. Nas dve dobro sarađujemo, to nije bila nikakva kritika, to je bilo iznošenje mog mišljenja. 22-godišnji mladić koji je pao sa žičare na Adi preminuo je u urgentnom centru, nezvanično saznaje N1. Mladić je posle pada sa ziplajna sa visine od 20 metara na Adi Ciganli u urgentnom centru danima borio za život i njegovo stanje bilo je kritično. Podsjetimo, mladić je sa žičare pao u nedelju uveče, a kako je za N1 kasnije potvrđeno u opštini Čukarica,
Žičara na Adi nema građevinsku dozvolu, dok se protiv firme Zipline vodi postupak za bespravnu gradnju. Petorica nekadašnjih i sadašnjih visokih funkcionera policije optuženi su da nisu sprečili uništavanje nekoliko diplomatskih predstavništava posle mitinga Kosovo je Srbija 21. februara 2008. godine. Više tužiloštvo u Beogradu tereti ih da su izazvali opasnost po život i telo ljudi i imovinu većeg obima. Teško delo protiv opšte sigurnosti. Tako je više tužiloštvo u Beogradu formulisalo optužnicu protiv petorice nekadašnjih i sadašnjih funkcionera policije, koje tereti da nakon mitinga Kosovo i Srbija 2008. nisu postupili po ranije utvrđenim planovima i nisu zaštitili ambasade Sjedinjenih američkih država i Nemačke, koje su u neredima spaljene, a jedna osoba je poginula. Prvo optuženi Slobodan Vukolić bio je načelnik uprave policije Beograda i rukovodio je štabom koji je osnovan zbog mitinga Kosovo je Srbija. Stevan Bjelić, tadašnji načelnik Beogradske policije, Mladen Kuribak, tadašnji načelnik uprave policije MUP-a Srbije, Zoran Rašković, tadašnji načelnik odeljenja za operacije u komandi žandarmerije koji je te noći bio Vukolićev zamenik, Bojan Marković, tadašnji komandant žandarmerije u Kraljevu. Uprkos tome što se na suđenju sedmorici muškaraca za upad u ambasadu koje je umeđu vremenu pokrenuto, više puta čulo da su tamo otišli podstaknuti zapaljivim govorima Sabine, optužnica ne nudi odgovor na pitanje da li je neko policiji naredio da ne štiti ambasade. I ostaje pitanje zašto nikoga iz sfere politike nema, s obzirom na sve ono što smo u poslednjih, dakle, 10 godina mogli da saznajemo, pa i određena svedočenja o tome da su neki ljudi čuli neke ljude iz policije, iz politike da su praktično znali da će doći do napada, što je Insider objavljivao još 2009. godine. Pronalaženje odgovornih za sprečavanje nerada i izostanak reakcije policije te noći godinama je kamen spoticanja u odnosima Srbije sa Sjedinjenim američkim državama i Nemačkom. Iz ambasade SAD više puta su poručivali da očekuju da taj slučaj bude do kraja rasvetljen, dok je Nemački Bundestag 2013. u svoju rezoluciju kojom uslovljava evrointegracije Srbije pronalaskom odgovornih za napad na ambasadu te zemlje. Kao ni do sada, Amerika, pa ni Nemačka, neće to stavljati u prvi plan. Ali to jeste nešto što opterećuje odnos međunarodni položaj Srbije, šteti međunarodnom položaju Srbije i nešto što u čemu ja ne vidim da bi smelo da ima nikakve kontroverze. Znači, od nas se ne traži da klečimo ili da puzimo ili da radimo nešto suprotno našoj prirodi. Od nas se traži da sprovedemo sobstvene zakone i da se pridržavamo međunarodnih obaveza u koje smo dobrovoljno ušli. U vezi sa paljenjem američke ambasade za sada je osuđen samo Zoran Živanović, ali ne za upad na teritoriju druge države, već za krađu jakne iz zgrade. U toku je ponovljeno suđenje još sedmorici muškaraca optuženim da su učestvovali u neredima u kojima je zgrada kamenovana i zapaljena. Nikola Radišić, N1 Beograd. Šta u Srbiji znači biti član organizacije koja je zabranjena? Po svemu sudeći, ništa. Naime, članovi pokreta Obraz, čije je delovanje zabranjeno pre 5 godina, sinoć su se okupili u centru Beograda kako bi se suprotstavili i ometali akciju inicijative Mladih za ljudska prava. Akcija inicijative da paljenjem sveća kod fontane ispred zgrade predsjedništva odaju poštu žrtvama genocida u Srebrenici na ulici je izvela i njihove protivnike. Među onima koji su ih nazivali izdajnicima i skandirali ime haškog optuženika Ratka Mladića, bio je i Mladen Obradović, lider pokreta Obraz i više članova te organizacije, čije je delovanje Ustavni sud zabranio 2012. godine zbog delovanja usmerenog na kršenje zajamčenih ljudskih i manjinskih prava i izazivanje nacionalne i verske mržnje. Ministarstvo unutrašnjih poslova nije odgovorilo na naša pitanja da li je sinoćni skup Obraza bio prijavljen i ukoliko nije, zašto je policija dozvolila njegovo održavanje. Osim toga, bez odgovora je ostalo pitanje zašto policija nije reagovala na okupljanje pripadnika i isticanje simbola organizacije čiji je rad zabranjen pre 5 godina. U Komitetu pravnika za ljudska prava kažu da je policija morala da onemogući skup članova Obraza. Odsustvo reakcije prema organizaciji koja je zabranjena, odsustvo njihovog udaljavanja sa skupa i daljeg ometanja, vređanja, svega onoga što smo juče videli, govori o tome da policija nije postupila u skladu sa svojim maksimalnim ovlašćenjima, moglo je biti mnogo kvalitetnije sproveden nalog i da na takav način pošaljete jasnu poruku da stojite iza odluke Ustavnog suda. Podsetimo, Mladen Obradović je zajedno sa još 13 pripadnika Obraza bio optužen za organizovanje nasilnog sprečavanja održavanja Parade ponosa u Beogradu 2010. godine kampanjom Čekamo vas.
U oktobru 2016. godine pravosnažno je oslobođen. Đorđe Nasković, N1 Beograd. 25 godina prošlo je od zločina u selu Zalazije u opštini Srebrenica u kojem je ubijeno 69 srpskih civila i vojnika Vojske Republike Srpske. Tog 12. jula 1992. godine u napadu armije Bosne i Hercegovine i Srebrenice zarobljeno je 22 stanovnika koji su potom ubijeni. Za još 12 njih još uvek se traga. To je zločin za koji još uvek nema odgovornih. ...25 godina poslije, boli suze rodbine ispred spomen obilježja u Zalazju kod Srebrenice. Oplakuju ih, ali i postavljaju pitanje, gdje su naši nestali? 25 godina poslije, traga se za njih 12. 10 tijela je pronađeno prije 6 godina, među njima i posmrtni ostaci Ivana Cvjetinovića. Sahranjen je prije 5 godina na Bratunačkom groblju, a njegov sin Darko kaže: "Oca sam ukopao, ali dalje me boli što počinioci ovog zločina nikada nisu procesuirani." On je zarobljen, doveden u Srebrenicu i nakon toga u Srebrenici nekad, sad kad, ne znamo tačno, je ubijen i zakopan na smetilište iznad Srebrenice. Nadamo se da će pravda nekad zakucati na sva vrata, jer ja mislim da su sve žrtve mjerodavne, da su sve žrtve iste. Porodice ubijenih kažu, pravda još nije zakucala na vrata. Sumnjaju da će suđenje Naseru Oriću i Sabahudinu Muhiću za zločine u Zalazju i drugim selima Srebreničke i Bratunačke opštine imati osuđujuće presude. Nekako stidljivo se podižu optužnice, ali one na sudu padaju, navodno usled nedostatka dokaza, kao da se sud i tužilaštvo su se urotili da istina o stradanju Srba na ovim prostorima ne ugleda svjetlost dana. I potrebno je stalno postavljati pitanja koliko je potrebno da se pobije Srba da bi neko odgovarao za zločine koje je počinio nad njima. Načelnik Srebreničke opštine Mladen Grujičić kaže da postoje dokazi koje je počinio ova ubistva. O pomirenju na ovim prostorima kaže doći će ako se promijeni odnos bošnjačkih predstavnika sa ovih prostora prema srpskim žrtvama. Ipak poručuje, sa žrtvama na svim stranama se manipuliše. Mislim da će doći vrijeme kada će ljudi shvatiti da su zloupotrebljene njihove žrtve i kada će to osuditi. Ja osuđujem svako ko zloupotrebi srpsku žrtvu. Ja ne bih dozvolio da neko zloupotrebljava stradanje moga oca. Nema odgovora, nema odgovornih. Poručuju porodice žrtava ubijenih vojnika Vojske Republike Srpske i civila u Zalazju u julu 1992. godine. Poručuju, naći će smiraj tek onda kada svi odgovorni za ovaj zločin budu privedeni pred lice pravde. Slaviša Stačević, N1, Zalazje, Srebrenica. Gledajte Dnevnik, do kraja i ova priča. Vodimo vas u Beogradski zoološki vrt koji slavi 81. rođendan. Kako se životinje kojima tropi nisu stanište rashlađuju na beogradskim tropskim temperaturama? Jedini ima klimu. Jeste, ima klimu, da, baš tako. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pokrenut će u septembru državni dijalog o Kosovu, što je najavio na početku svog predsjedničkog mandata, pišu Večernje novosti. Kako taj list piše, Vučić će na konsultacije pozvati sve parlamentarne stranke, predstavnike Srpske pravoslavne crkve, organizacije civilnog društva, Srpske akademije nauka i umjetnosti i druge relevantne društvene činioce. Novosti navode da je cilj da se pronađe jedinstveno rješenje za kosovski problem. U Rusko-Srpskom humanitarnom centru u Nišu, inače zatvorenom za javnost, danas poseta predstavnika američke ambasade. Koordinator centara Vjačeslav Vlasenko izjavio je u ponedeljak da se sa američkim diplomatama upoznao pre nekoliko meseci na jednom prijemu u Beogradu i da im je tada rečeno da mogu doći u posetu ako žele. Kako je kasnije saopšteno iz centra, delegaciju je predvodio pomoćnik vojnog atašea Hajrum Garvin, a predstavnici Sjedinjenih Država dobili su iscrpne odgovore na sva pitanja koja su ih zanimala, uključujući i ona u vezi nacrta međuvladinog sporazuma o uslovima boravka, privilegijama i imunitetima pripadnika Srpsko-ruskog humanitarnog centra. Srpski državljanin Hasan al-Sataf je pred 3 godine otišao u rodnu Raku u Siriji da proda kuću. Sada, kada je konačno uspeo da pobegne iz uporišta Islamske države, ne može da se vrati u Srbiju jer ga turske vlasti ne puštaju da uđe u zemlju. U našem ministarstvu spoljnih poslova kažu da ne znaju zašto ga Turci nisu pustili.
Zina Al-Sataf je ćerka 75-godišnjeg Hasana i sve što želi je da ponovo vidi oca. Zbog toga je alarmirala sve nadležne. Naša ambasada u Ankari poslala je dopis Ministarstvu spoljnih poslova Turske u kom garantuje za Hasana i u kom traži da mu se omogući tranzit kroz Tursku. Dobili smo negativan odgovor. Dakle, odgovor je da moj otac ne može da uđe u državu Tursku. Sledeća adresa Zini je bilo Ministarstvo spoljnih poslova Srbije. Međutim, Zina je tu naišla na najmanje razumevanja. Kako kaže, dve nedelje je čekala da joj se javi žena koja je zadužena za slučaj njenog oca. Kada se konačno javila, Zina nije dobila odgovor koji je očekivala. Na moje pitanje šta je sledeći korak koji će ova zemlja preduzeti, šta je urađeno, nakon što smo dobili taj negativan odgovor, njen odgovor bio da ona to ne zna, da ona tu informaciju nema trenutno, da će se to sve razmotriti i da slučaj treba da se obradi. I zvaničan odgovor ministarstva je da ne znaju. Nemamo informaciju o razlozima zbog kojih turske vlasti ne dozvoljavaju ulazak. Za tu informaciju obratite se Turskoj ambasadi. U Turskoj ambasadi nismo dobili odgovor kao ni u Turskom ministarstvu spoljnih poslova. Za razliku od Zine koja strpljivo čeka, Hasan više nije mogao da čeka, pa će sad najverovatnije preko Libana pokušati da stigne do Srbije. Taj put je dug i pre svega opasan. Da je on jutro srano krenuo put Alepa i javio mi se pre nekih 20 minuta da je stigao i on je planirao odmah da iz Alepa ode u Damask, međutim ne postoji prevoz tek tako koji ide konstantno, samo rano ujutru, tako da će to uraditi sutra ujutru. Hasan je pre 3 godine otišao u Raku da reši imovinska pitanja. Nedugo zatim Islamska država je zauzela grad, pa je uspeo da pobegne tek pre 2 nedelje. Nakon neuspešnog pokušaja da uđe u Tursku, očekuje ga put od 500 km do Damaska. Tamo će pokušati da lično stupi u kontakt sa predstavnicima države Srbije, od koje do sada nije dobio nikakvu pomoć. Dušan Mlađenović, N1, Beograd. Kompanije Novosti po nalogu Poreske uprave blokiran je račun. Generalni direktor i glavni urednik kompanije Novosti u ostavci Radomir Ratko Dmitrović tim povodom je izjavio da će ovaj postupak Poreske uprave zaustaviti Večernje novosti i ostale izdanja u vrlo kratkom roku, već za nekoliko dana. Reč je o dugu Novosti još iz 2009. godine, kada nisu podmirene obaveze prema državi, doprinosi za poreze i zarade u visini 103 miliona dinara i 25 miliona za neplaćeni porez na dodatu vrednost, također iz 2009. godine. Sa kamatama to iznosi 284 miliona dinara. Dmitrović je rekao da za vreme njegovog mandata nije rešen ni jedan od velikih problema, nasleđen od onih koji su pre njega vodili Novosti, a koje on skupa sa ostatkom menadžmenta nije mogao da reši jer nisu u okviru nadležnosti i ovlašćenja generalnog direktora, odnosno izvršnog odbora kompanije. Viši sud u Beogradu saopštio je da je ukinuo rešenje prema kojem je kliničko-bolnički centar Dragiša Mišović dužan da naslednicima placa koji je bolnica svojevremeno kupila isplati 1 milion evra i predmet vratio na ponovni postupak. Odluka je doneta uoči današnjeg zakazanog popisivanja imovine za plenidbu. Problem je nastao zbog spornog placa od 12 ari koji je država nacionalizovala 1960. godine i koji je od tada promenio više vlasnika. Doneta je pravosnažna presuda da bolnica mora naslednicima da isplati oko 1 milion evra i zbog toga je račun kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović u blokadi već duži period. Neće doći ni do kakve zaplene imovine, niti popisa imovine u bolnici Dragiša Mišović. Ono što želim svim građanima da kažemo, sad će otići i do zaposlenih u Dragiša Mišović, da nastave najnormalnije sa svojim radom. Viši sud je usvojio žalbu, odnosno razmatrao je žalbu, poništio je sve presude, tako da se to vraća na početak. Dragiša Mišović radi apsolutno nesmetano. Sad samo molim sve dušebrižnike da ne uznemiravaju bolnicu, nego da puste da rade svoj posao. Beogradski zoološki vrt slavi 81. rođendan, ali i slavu Petrovdan. Proverili smo kako životinje slave ovaj tropski rođendan, većina uz tuširanje povrće i voće. Ovo su Julka, Bert, Lola i Lale i Marta. Proverili smo kako oni provode tropske dane. Naprimjer, Julki i mjesec dana staroj bebi nije tako loše, jer bazen im nije jedina letnja hidratacija. Ho, ho, dušo, ho, ho, ho.
Tokom vrelih dana Julki je posebno važno da namirnice budu sočne i da se na hrani ne štedi, jer dnevno može da pregrize i 80 kilograma. Celu lubenicu ja bacam u njena usta, lubenice, tikvice, dinje, znači breske, paradajza i tako dalje. Znači to stočinje da bi unela što više tečnosti u organizam. I Bertu su tokom leta bitni vitamini, ali on voli da žvaće nešto mnogo konkretnije. Ribu. Omega-3 masne kiseline ipak ne rashlađuju, pa za ovog morskog lava postoje posebni uslovi. Voda se rashlađuje na 16 stepeni. Da, on je povlašćen, jedini ima klimu. On je povlašćen, jeste ima klimu, da, baš tako. Nije ipak svima prijatno kao Bertu. Mnogi u Beozovrtu bi se ovih dana raskomotili i razmislili da krzno možda ustupe za neku bundu. Lola i Lale vrelinu kompenzuju lišajevima koji ih asociraju na zavičaj iz kojeg im tokom leta najviše nedostaje sneg. Mi smo navikli da irvasi uglavnom idu zajedno u paketu sa Deda Mrazom, e sad kako je njima ovih dana? Pa ovih dana, ja mislim da ovih dana njima je stvarno pakao. Recept protiv pakla i životinjama isti kao i ljudima. Ne bune se da idu pod tuš i više puta na dan. Čak i ako su poreklom iz Australije, u Srbiji im ne prija kada je plus 30. Do te mere da iako biljojedi počnu da jedu i keks, kao kengurica Marta. Jeste, ona je u stanju da za plazmu u dušu da proda svoju. Ne treba shvatiti to da eventualno su te životinje koji su sa tropskih predela, da oni se baš izlaže suncu. Ne, oni se isto tako se sklanjaju sve od sunca i oni ovde njima, ovde osjećate da je baš ovde njima prijatno. Znači njima je omogućeno, isto tako imaju bazen, imaju njih isto tako tuširamo. Iako je Zovrt napunio 81 godinu, slavlja nije bilo. Dok uprava najavljuje radove kako bi uslovi života ovde bili bolji, stanari i posetioci na poklon su dobili ovu bistu, posvećenu dugogodišnjem šefu vrta. Adam Santovac, N1, Beograd. Ogroman ledeni breg mase 1000 milijardi tona, jedan od najvećih ikada viđenih, odlomio se od Antarktika, saopštili su danas istraživači Britanskog univerziteta Swansea. Formacija se dogodila između ponedeljka i srede, naveli su naučnici koji prate šta se događa sa ogromnim blokom leda. Odlomljeni ledeni breg je površine oko 6000 kvadratnih kilometara, odnosno dva puta veći od površine Beograda. Ledeni breg se odlomio od ledenog grebena Larsen C i tim odvajanjem je prema naučnicima promenjen oblik Antarktičkog poluostrva. Stigli smo i do prognoze vremena. Milana Lazarević kaže da ćemo se sutra raskladiti na temperaturi od 31 stepen. Pripremi se za avanturu, jer ovog leta tvoje putovanje počinje sa nama. Najveći izbor papuča po najnižim cenama, samo u Obući Metro. Tropskim vrućinama došao je kraj. Promena vremena stigla nam je sa severozapada kontinenta. Naime, u sklopu ovog ciklona u severnoj struji pristiže nam sve svežiji i vlažniji vazduh. Dolazak svežeg i vlažnog vazduha na naše pregrejano tlo usloviće tokom noći na severu zemlje pljuskove sa grmljavinom, lokalno i grad. Padavine bi do jutra trebalo da prestanu. Međutim, oblaka će biti i tokom dana, a mestimično iz tih oblaka može pasti i kratkotrajni pljusak praćen grmljavinom. Sutra će biti i vetrovito. Severozapadni vetar duvaće umerenim i pojačanim povremeno i olujnim intenzitetom. Severno strujanje usloviće priliv osetno svežijeg vazduha, tako da će noć biti prijatna za spavanje. Minimalna temperatura tokom noći i jutra biće od 17 do 20 stepeni, koliko nas očekuje i u glavnom gradu. A sutrašnji dan proći će bez tropskih vrućina. Temperatura će gotovo svuda, izuzev na jugu, biti ispod 30. podeljka, uglavnom od 25 do 31. U Beogradu će sutra biti pretežno oblačno sa lokalnim pljuskovima i temperaturom do 27 stepeni. Prijatne temperature zadržat će se i narednih dana, kiše i pljuskovi, kako se za sada čini, izostaće u petak kada će širom zemlje biti sunčano. Za dane vikenda očekuje nas česta smena oblačnih i sunčanih perioda, padavine će biti povremene i lokalnog karaktera. Ono što je najvažnije je da će od sutra dnevne temperature biti u granicama višegodišnjeg proseka, tačnije maksimalna temperatura neće prelaziti 30 stepeni. Toliko o vremenu, hvala vam na pažnji.
Spremi se za avanturu, jer ovog leta tvoje putovanje počinje sa nama. Najveći izbor papuča po najnižim cenama, samo u Obući Metro. Pratili ste Dnevnik N1, sve vesti dana nalaze se i na našoj internet stranici i digitalnim platformama. Budite uz nas i u 22 sata. Hvala na pažnji.